Među njima bili su i oni koje je županija realizirala sredstvima predpristupnih i pristupnih fondova, poput Revitasa 1 i 2, Heart of Istria, HERE, Expo Ausa i Adria Muse-a. Ima iznimno mnogo kvalitetnih kulturnjaka koji djeluju na području same županije i osnovna ideja je umrežiti ih. Naime, mnogo znamo iz medija što se događa, na koji način tko stvara, ali ljudski kontakt, neposredni kontakt je ono ipak prvenstveno. Prvi dan kreativnosti poslužio je tako za druženje, razmjenu iskustava i ideja. Sljedeće prezentacija Europske prijestolnice kulture, odnosno prezentacija Pule kao kandidata za tu prestižnu titulu, nakon čega ćemo pričati malo i o projektima obnove istarske baštine, kako materijalne, tako i one nematerijalne. Svoje su programe predstavili etablirani festivali, ali i novije udruge. Želimo pokazati nešto što smo morali promijeniti tijekom prošlog festivala. Za razliku od ostalih, mi nemamo novi program, imamo stari koji smo morali oživjeti. Tako da, u principu, pokušat ćemo prikazati na koji način i čime smo učinili da on dobije nove rezultate, novi sjaj. Predstavit ćemo sam festival Vizualija, pokazati koliko je kreativno i inovativno raditi takav festival, pokazati koliko se trudimo promicati lokalne umjetnike i sami s time stvoriti nekakvu novu umjetničku priču. Sam festival je nekakva vrsta atrakcije, kulturno-turističkog sadržaja. Upravo su sadržaji kulturnog turizma od posebnog značaja za županiju. Tako su posebni gosti današnje manifestacije bili predstavnici Vojvodine, s obzirom na to da su upravo u tijeku Dani Vojvodine u Istri.